Tradicionalni međunarodni festival amaterskih pozorišta posvećen dvojici velikana, Aleksandru Popoviću i Raši Plaoviću, ove godine će biti održan od 5. do 12. novembra. Na ovoj smotri najboljih pozorišnih ostvarenja sa prostora bivše Jugoslavije u takmičarskoj konkurenciji biće prikazano 6 predstava. Sve republike bivše SFRJ daju svoju najbolju predstavu. Mi to okupljamo ovde na Ubu u novembru mesecu svake godine. U sredu 5. 11. Katolički školski centar Sveti Franjo, opšta gimnazija Tuzla, oni su naravno iz Bosne i Hercegovine, Antigona. U četvrtak 6. 11. Centar za kulturu Beli Mugri, Kočani, Makedonija, oni su ovde skoro svake godine, Domot na Bernarda Alba. Treća po redu je u petak 7. 11. Sisak, Republika Hrvatska, scena Sisak na Pučini. Onda u subotu 8. 11. imamo Loški odež Škofija Loka iz Slovenije, Igre je konec. Onda u nedelju 9. 11. kamerna scena Miroslav Antić iz Sente, naravno Republika Srbija, ožalošćena porodica. U ponedeljak 10. 11. Bjelopoljsko pozorište Bjelopolja Republika Crna Gora, praznina. Poslednjeg festivalskog dana, 12. novembra, na repertuaru će se naći i predstava U čast pobednika 7. Repasaž Festa. Predstavu u kojom se Repasaž zatvara, Divan dan, to je komedija. Glavne uloge su Milorad Mandić i Suzana Petričević. Mislim da za razliku od prethodnih godina, ove godine nemamo ono što otprilike bio običaj da predstavu da i amatersko pozorište Raša Plaović, međutim ove godine naši ljudi nisu bili spremni za pojavljivanje u ovom terminu, tako ćemo nešto posle Repasaža dati premijeru predstave koja se sada priprema. Doneta je odluka i ko će ove godine činiti stručni žiri festivala. U žiriju koju smo ove godine organizovali jesu Maja Pelević, Radmila Živković i Boro Drašković. U okviru Repasaža kao prateći program imat ćemo i promociju knjige Bore Draškovića. Tako da je to otprilike ono što smo premili za taj period od 5. do 12. kada će se održati sedmi po redu Repasaž Fest na Ubu. Kao što je to i do sada bio običaj, tokom trajanja festivala svake večeri će biti organizovan okrugli sto na kojem će članovi žirija raspravljati o predstavama. Okrugli sto je obavezan deo onoga što je Repasaž i ove godine svaki put posle takmičarske predstave mi ćemo imati okrugli sto. Okrugli sto će kao i prethodne dve godine voditi Petar Lalić. Nećemo dakle kao prethodne godine raditi svakodnevno bilten. Ispostavilo se da to nije ni efikasno, a nije ni naročito jeftino, tako da ćemo to uraditi na kraju festivala, onako da postoji jedan pisani trag za sve one ljude koji su ovdje učestvovali da imaju eto uspomenu na 2014. godinu i Repasaž na Ubu. Cena kompleta karata za 7 predstava je simboličnih 1000 dinara. Karte su već u prodaji i mogu se rezervisati putem broja telefona.